Srpska pravoslavna crkva i vjernici danas slave Svetog Savu, koji se smatra jednim od najznačajnijih ličnosti srpske historije, pošto je bio prvi srpski arhijepiskop, prosvetitelj i tvorac zakonodavstva. U hramu Svetog Oca Nikolaja u Šidu posle liturgije posvećene Svetom Savi organizovano je recitovanje dece sa prigodnim pesmama. Recitovao sam Svetom Savi i ovo mi se dopada super. Da si to dobio? Pa paketić. Dobila sam paketić, recitovala sam Sveti Sava, recitovala sam molitva svetitelju Save. Kako ti se danas dopadalo ovdje? Super je bilo. Recitovala sam jednu netoliko poznatu pesmu koju sam ja napisao o Svetom Savi. Ti napisao? Ja. I šta si dobio? Paketić. Recitala sam pesmu o Svetom Savi i dobila sam. Kako ti se ovo dopada? Pa sviđa mi se jako. Kako ti se ovdje dopalo? Lijepo. I šta si dobila? Paketić. Sveti Sava je začetnik srpske srednjovekovne književnosti i zaštitnik je prosvetiteljstva, koji je rođen 1175. godine kao Rasko Nemanjić. Protojerej Milan Pršić iz crkve Svetog Oca Nikolaja kaže: danas proslavljamo prvog arhijepiskopa srpskog svetitelja Savu, zahvaljujemo se Bogu, zahvaljujemo se i molimo Svetom Savi isto tako na ovoj brojnoj posjeti, na deci ovdje koja su došla da se zajedno mole Bogu sa nama. I kao i svake godine, naša crkvena opština, zahvaljujući kumovima, donatorima Skupštini opštine Šid, predsjedniku Skupštine opštine Šid, gospodinu Zoranu Semenoviću i svima ostalima, skupili smo i podelili deci paketiće. Sveti Sava u našem narodu je slava koju praznujemo svi, tako da evo, učešćem i naših osnovnih škola Branka Radičevića i Sremskog fronta, imali smo priliku da čujemo izvođenje ovdje i hora osnovne škole Sremski front, isto tako i da prerežemo i slavske kolače i molimo se zajedno Bogu svima, čestitamo slavu i molimo od Boga zdravlje i od Svetog Save blagoslov. Današnjoj liturgiji posvećenoj Svetom Savi u crkvi Svetog Oca Nikolaja u Šidu prisustvovao i predsjednik Skupštine opštine Šid Tihomir Stamenković.